Pored postojeća 4 granična prelaza na teritoriji Šidske opštine, danas je potpisivanjem sporazuma između opštine Šid u Republici Srbiji i opštine Drenovac u Republici Hrvatskoj pokrenuta inicijativa za otvaranje još jednog graničnog prelaza Jamena Račinovci. Sporazum su potpisali predsjednik Skupštine opštine Šid Velimir Ranisavljević i načelnik opštine Drenovac Jakša Šestić. Potpisani sporazum biće proslađen vladama Republike Srbije i Republike Hrvatske. Nama je drago da možemo potpisati ovakav jedan sporazum, inicijativu o pokretanju otvaranja graničnog prijelaza između autoceste i rijeke Save. Nemamo nijedan granični prijelaz i nama taj dio otvara, taj prostor komunikacije prema Jameni Moroviću Šidu i izrazito želimo tu suradnju uspostaviti sa Brčko distriktom, općinom Drenovci i ovom cijelom Cimoferijom s područjem ovog dijela Vojvodine, na taj način uspostaviti normalne komunikacije, trgovačke i druge odnose, kulturne i pokušati vratiti život ovaj prostor, jer on je i sa jedne i druge strane granice dosta zapušten, izoliran. Ovo će imati veoma velik uticaj za obe naše opštine, da ne kažem obe naše države, gdje će meštani, a i ostali imat će pristup drugim zemljama, kao što je za Hrvatsku značajan prelaz za Najameni, povezivanje sa Bosnom, Srbijom, pa i dalje, tako ćemo i mi imati isto tako, isti dostupnost tog prelaza. Selo Jamena od Šida, čijoj katastarskoj opštini pripada, udaljeno je 36 km i nalazi se na samoj tromeđi Srbije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Za Jamenčane novi granični prelaz predstavljao bi bolju i bržu komunikaciju sa svetom, doprineo bi i razvoju sela, a ostali granični prelazi u Šidskoj opštini bili bi znatno rasterećeniji. Za susedne dve opštine otvaranje ovog prelaza značio bi bolju i intenzivniju saradnju.